Stanislav Krofak došao na pregovore za Elitu 8, pa postavio šok uslove. Pantera žestoko naplatio susret sa Mionom i Ša. Stanislav Krofak otkrio kako su tekli pregovori sa produkcijom. Dugo se spekulisalo o ulasku Stanislava Krofaka Pantere u Elitu 8 i gledaoci su čekali njegovo pojavljivanje na imanju nakon trenutno boravi i njegova bivša devojka Miona Jovanović kao i njen novi izabranik Nenad Aleksićiša. Stanislav se nije pretjerano oglašavao na ovu temu, a nedavno je gostovao u emisiji u kojoj je otkrio detalje pregovora sa produkcijom i priznao da je tražio ogromnu sumu novca za svoje učešće. Njegove uslove, po svemu sudeći, produkcija nije prihvatila. Ja sam tražio 200.000 evra ako uđem od samog početka. I avans. Ja sam zatvoren 10 mjeseci, 10 mjeseci sam unutra, firma mi radi, ja za 10 mjeseci mogu toliko u spoljnom svijetu da zaradim, upriznao je Stanislav Krofak za domaće medije. Podsjetimo, Stanislav je nedavno gostovao u emisiji Pitam za druga, gdje je napokon otkrio istinu o raskidu sa Majom Marinković. Je. Reci mi, šta je sa Majom? Pitala je voditeljka. Završili smo, nemam ništa loše reći za nju. Ne čujemo se, niti se viđamo, odgovorio je Stanislav.